Ekološki dan Valjevske gimnazije biće organizovan 21. aprila u oči obeležavanja Svetskog dana planete Zemlje, a planirano je da učenici i profesori škole čiste donji tok reka Ljubostinje i Graca. Iz škole pozivaju i roditelji i sugrađane da im se pridruže i naglašavaju da se priroda mora čuvati. 22. april je Međunarodni dan planete Zemlje i tim povodom pravimo ekološki dan. Cela škola, svi profesori i učenici će učestvovati na tome, sem onih koji budu imali tog dana neka takmičenja. Ciljne lokacije su nam praktično donji tokovi Ljubostinje i Graca i želimo da doprinesemo da se ono što se nemarom građana pre svega nanosi kao šteta prirodi na neki način ispravi. Pozivamo građane u sredinama gde će naši učenici čistiti korito reke Gradac, odnosno Ljubostinje, roditelje naših učenika, građane Valjeva da nam se pridruže i da pokažemo ekološku svest u jednom kratkom, tako da kažem, periodu kada se vraća dug prirodi i iz prirode izopštava sve ono što se dugovremenskim radom neprijatelja prirode degradira i uništava. Sličnu akciju Valjevska gimnazija je organizovala prošle godine kada su čišćena priobalja reka i šuma u Rađevom selu i tada je prikupljeno oko 500 kesa raznog smeća. Iz Valjevske gimnazije apeluju na sve sugrađane da imaju više ekološke svijesti i saznanja da se dosta toga može reciklirati i na taj način zaštititi priroda. Međunarodni dan planete Zemlje 22. april obeležava se različitim manifestacijama i akcijama koje imaju za cilj da skrenu pažnju građanima na značaj očuvanja životne sredine. Svrha obeležavanja ovog dana jeste da se upozori na opasnost koja preti životu na Zemlji usled naglog razvoja industrije i porasta potreba za energijom, što je dovelo do ispuštanja velikih količina otrovnih supstanci u atmosferu i povećanog iskorišćavanja fosilnih goriva, a neposredno se uticalo i na globalno zagrevanje i klimatske promjene. Dan posvećen planeti u svetu se obeležava od 1992. godine, kada je na konferenciji Ujedinjenih nacija o životnoj sredini u Rio de Janeiro usklađen dugoročni program za promociju održivog razvoja.